Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Rasim Pavica, vi pratite centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Evo i vijesti dana. Putem ambasadorskog bloga nova američka ambasadorica obratila se javnosti Bosne i Hercegovine, istakla koji će biti njeni ključni prioriteti tokom mandata u našoj zemlji. Kina najavila investicije u Bosni i Hercegovini, zainteresovana i za rekonstrukciju pruge Sarajevo-Beograd. Nakon što je prije 3 godine razriješena ministarske dužnosti jer je ukazivala na nepravilnosti, Delila Klovo Kajić ne može pronaći posao. 2 dana krvavih protesta u Nigeru. Oslobođeno 200 talaca jezidija, pripadnici Islamske države su nas ponižavali, odveli su djecu i žene. Američka ambasadorica Maureen Elizabeth Cormack nakon 1. sedmice u Bosni i Hercegovini danas je na svom blogu objavila komentar pod naslovom Prvi dojmovi i ključni prioriteti. Saznajmo koji su to. U svom komentaru ambasadorica Maureen Elizabeth Cormack izrazila je zahvalnost za toplu dobrodošlicu i nadu u uspješnu saradnju sa BH vlastima. Planira organizovati niz sastanaka sa vladinim i nevladinim sektorom, posjetiti mnoga mjesta kako bi spoznala koje su to potrebe bosansko-hercegovačkog čovjeka. Želi raditi na promociji tolerancije, ali i zaustavljanju korupcije. Vi znate da su Sjedinjene Države posvećene da pomognu da Bosna i Hercegovina postane otvorena i progresivna demokratija, a ja želim raditi sa svojim timom iz ambasade da nađemo načina kako bismo pomogli ovoj zemlji da iz faze stabilnosti pređe u fazu prosperiteta. Zbog toga što vjerujemo da je za postizanje ovog cilja ključno da Bosna i Hercegovina osnaži veze sa Zapadom, a ankete pokazuju da većina vas to želi, neću se ustručavati da tražim od političkih lidera da ispune obećanja koja daju euroatlantskim institucijama i, što je još važnije, obećanja koja su dali svojim građanima u vrijeme izbora. Kao zvanični predstavnik vlade Sjedinjenih Država, svakako ću sarađivati sa institucijama i političkim liderima ove zemlje. Ali na samom početku mog mandata želim naglasiti koliko ozbiljno računam na svakog građanina i civilno društvo u rješavanju brojnih problema koji su pred nama. Iz onoga što sam naučila o Bosni i Hercegovini i iz ogromnog iskustva mog tima u ambasadi, smatram da treba da posvetimo još više pažnje pružanju podrške velikom broju talentovanja građana, intelektualaca, NVO sektora i novinara koji imaju ključnu ulogu u pozitivnim promjenama. Ne treba ih samo hvaliti, treba im se pridružiti. Za mene taj zadatak počine u ponedjeljak. Narodna Republika Kina je zainteresovana da ulaže u bilo koju oblast, poručuje danas ambasador ove zemlje u Bosni i Hercegovini, koji je bio uvodničar na redovnoj nedjeljnoj sesiji Asocijacije nezavisnih intelektualaca Kruga 99. Dong je ukazao na činjenicu da se ove godine navršava 20 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa između Bosne i Hercegovine i Narodne Republike Kine. Kineska strana je zainteresovana da ulaže u bilo koju oblast, ali akcenat stavljamo u oblast izgradnje i infrastrukture kao i energetskom sektoru. Kinezi uvijek kažu da bez puta nema života. Infrastruktura je veoma značajna za razvoj jedne zemlje. Razvijena infrastruktura je doprinos razvoju ekonomije. To je kinesko iskustvo u razvoju ekonomije. Bilo je govora i o Bosni i Hercegovini kao zemlji bogatoj prirodnim resursima, što je dobra osnova za izgradnju termoelektrana. Dong je podsjetio da su Vjekoslav Bevanda i Li Keqiang, kineski premijer, na posljednjem samitu održanom u Beogradu razgovarali o projektu rekonstrukcije pruge od Sarajeva do Beograda, te da kineska strana ozbiljno razmišlja o tom projektu. Kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, pored termoelektrane u Stanarima, Kina je u pregovorima oko pokretanja projekata na polju infrastrukture i u Tuzli i Zenici, kao i u BH entitetu Republika Srpska. Priča o nezaposlenima u našoj zemlji je svakodnevnica. To je priča koju dijeli svaki treći stanovnik Bosne i Hercegovine. Dijeli je i bivša ministrica zdravstva Bosansko-Podrijskog kantona. Više od 3 godine pokušava naći posao. Kada je tek preuzela funkciju ministrice, za vrlo kratko vrijeme je otkrila niz problema u ogromnom resoru. Neslaganja sa lokalnom vlašću i neprihvatanje zataškavanja problema u resornom ministarstvu dovelo je do toga da je Delila podnijela ostavku. Od tada je nezaposlena.
Priča o bivšoj mladoj ministrici zdravstva i socijalne politike u vladi Bosansko-Podrinskog kantona Goražde, Delili Klovo-Kajić, svakako je priča o životu u zemlji u kojoj je najmanje bitno biti obrazovan, perspektivan i željan uspjeha. Evo kako je sve počelo. Pozovu me moje kolege, drugovi bivši, da preuzmem ovdje funkciju ministrice za zdravstvo, socijalnu politiku, raseljena lica i izbjeglice. Ja prihvatim i dođem iz Sarajeva iz VSTV-a, gdje sam radila kao koordinator projekata. Dođem u Goražde, vratim se, preuzmem taj resor. E, za vrlo kratko vrijeme nađem niz problema, pošto je to jedan ogroman resor. Neslaganja su se dogodila kod prijedloga o izmjeni odluka o naknadama za starateljstvo. Kada je angažovala revizora da ispita situaciju i utvrdila niz nepravilnosti, savjetovano joj je da šuti. Znači, od mene se očekivalo ne da zataškavam stvar, nego da se pravim uopšte da ne postoji problem. Delila to nije mogla, pa je sa pozicije ministrice razriješena u maju 2011. godine. Od tada je nezaposlena. U protekle 3 godine Delila je imala 150 odbijenica za posao. Čak je počela da pravi i svoju kolekciju odbijenica. 2011. 12. i 13. nisam pravila kolekciju. Još uvijek sam živjela u nadi. U periodu posljednje 3 godine Delila nije prestala da aplicira na razne konkurse. Moj muž je govorio da sam ovisna o slanju prijava na konkurs. I možda stvarno jedno vrijeme i jesam bila. Jednostavno pokušavate, idete, nadate se. Biće nešto, pa negdje od 150 mjesta, pa zar ne zadovoljavam na jedno mjesto. Svjesna je da ništa u životu nije slučajno, stoga najveću sreću i snagu za borbu dobija iz porodice. Pa postoji valjda neki balans, jel, svemu u životu, pa kad... Kad se dobro napatite na jednom području, onda vam se vrata otvore, otvori vam se na faka za neko drugo. Meni se nakon svega otvorila na faka, eto, za ljubav, za brak, za djecu. I to me ispunjava, zaista me ispunjava. Dodaje da ona ne odustaje, nego da će i dalje nastaviti aplicirati, ali ne odmah, sačekat će par mjeseci, jer su joj trenutno prioritet 18-mjesečna Amina i 3-mjesečna Sumeja. Novo izabrana hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović u pismu upućenom glavnom sekretaru UN-a Ban Ki-moonu zatražila je od njega da poduzme sve korake kako bi osigurao da se haški optuženik Vojislav Šešelj vrati u pritvor Međunarodnog suda u Den Hagu te da se što prije donese presuda u njegovom slučaju. Puštanje Šešelja potkopava svrhu zbog koje je Vijeće sigurnosti utemeljilo Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju. Stoga tražim od vas da poduzmete sve potrebne korake kako bi se osiguralo da se Šešelj vrati u pritvor Haškog tribunala sve dok ne bude ispunjavao uslove za privremeno puštanje koje svi drugi zatvorenici Haškog tribunala moraju ispuniti, kaže se u pismu Grabar-Kitarović, koje je danas HINA-i proslijedio njen izborni štab. Ona, na primjer, spominje kako se od Šešelja nije zatražilo da se suzdrži od javnih istupa ili angažmana u političkom životu dok je na privremenoj slobodi, kao i da se Šešelj nije morao obavezati da će se vratiti u Haški tribunal kada to od njega bude tražio sud. Izražavajući duboku zabrinutost, Grabar-Kitarović naglašava da žrtve zaslužuju da se Šešelj vrati u pritvorsku jedinicu Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, te da se što prije donese presuda. Ljubazno vas molim da poduzmete sve mjere koje su vam na raspolaganju da se ispune oba cilja, uključivo i sazivanje Vijeća sigurnosti oko ovog važnog pitanja, kaže novoizabrana hrvatska predsjednica. A u nastavku sudske hronike podsjećamo na odluku Haškog tribunala vezano za Šešelja. Pored toga, tretiramo i ostala sudska i policijska dešavanja. U utorak je Haški tribunal odbio zahtjev tužilaštva da se predsjedniku Srpske radikalne stranke Vojislavu Šešelju ukine privremena sloboda zbog njegovih izjava u medijima. Vijeće Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju odbilo je zahtjev Haškog tužilaštva da Šešelja vrati u pritvorsku jedinicu, istakavši da optuženi nije prekršio ni jednu od mjera zabrane koje su mu izrečene.
U četvrtak smo svjedočili jednoj vrijednoj akciji sarajevske policije. Uhapšeni su Mevludin Šurković i Seid Jašarević. U ruksaku koji je nosio Šurković je pronađena i oduzeta droga, i to 10 kg heroina vrijednosti 600.000 konvertibilnih maraka. Pronađena je i znatna količina oružja. Ja ću vam vrlo kratko pročitati. Jedna lovačka puška marke Monte Carlo, jedna kombinovana lovačka puška, jedan lovački karabin, dva optička nišana, jedan je Zrakov, drugi nema porijeklo, jedan vazdušni pištolj, 290 puštenih metaka različitog kalibra, jedan prazan okvir za automat Heckler za koju niko nema pravo i odobrenje da nosi osim policijskih službenika u potrebi normalno u drugim agencijama. Ova droga je namijenjena za prodaju i destinacije Sarajeva u Bosni i Hercegovini, odnosno Sarajeva. To će krajnja istraga utvrditi i porijeklo i odakle je došlo i da li je destinacija samo Sarajevo ili druga mjesta u Bosni i Hercegovini. Oduzeta droga koja je asocirana na opojnu drogu heroin je predmet internacionalnog lanca krijumčarenja. Za sada ne možemo otkrivati na kojoj samoj ruti i relaciji se krijumčarenje odvijalo, ali prema našim operativnim podacima i informacijama vrijednost zapljene droge na tržištu je negdje oko 600.000 KM-ova. Istog dana počelo je i obnovljeno suđenje Harisu Čauševiću, kojem se sudi zbog terorističkog napada na policijsku stanicu u Bugojnu 27. juna 2010. godine. Na ročištu tužilac Dubravko Čampara rekao je da ostaje kod uvodne riječi koju je dao u prvostepenom postupku, ističući kako će dokazati djelo koje je navedeno u optužnici. U optužnici je podsjetio na smrtni ishod ovog napada. Tarik Ljubuškić smrtno stradao, teške tjelesne povrede opasne po život zadobila je Dina Hindić, a lake tjelesne povrede zadobili Muamer Karadža, Sanel Hođić, Sulejman Beš, Marinko Kolak i Mugdim Škandro. Na pitanje predsjedavajućeg vijeća da li je razumio optužnicu, Čaušević je kazao da nije, dodajući da su navedene izmišljene stvari. Na ročištu je saslušan svjedok Muamer Karadža, koji je u vrijeme kada je počinjen teroristički napad obavljao funkciju pomoćnika komandira za kriminalistiku policijske uprave Bugojno. U kasnim poslijepodnevnim satima petka na slobodu su upušteni premijer Unsko-sanskog kantona Hamdija Lipovača i vlasnik preduzeća Agra Alen Gluhalić iz pritvora kazneno-popravnog zatvora Luke u Bihaću, a po nalogu kantonalnog suda, koji je donio rješenje kojim je odbijen prijedlog tužilaštva Unsko-sanskog kantona za produženje pritvora za 60 dana. Advokat Salih Hođić, branilac Hamdija Lipovače, istakao je da tužilaštvo